Veličam te, Jahve, jer si me izbavio i nisi dao da se raduju nadamnom dušmani. Jahve, Bože moj, zazvah te i ti si me ozdravio. Jahve, izveo si mi dušu iz podzemlja. Na rubu groba ti si me oživio. Pjevajte Jahvi, vjernici njegovi. Zahvaljujte svetom imenu njegovu. Jer samo za tren traje srdžba njegova, a čitav život dobrota njegova. Večer donose suze, a jutro klicanje. U svojoj sreći rekoh, neću se pokolebati nikada. Dobrotom si me, o Jahve, na goru nade postavio. Ali čim lice sakriješ, sav se uplašim. Tada, Jahve, zavabih k tebi i zazvah milosrđe Boga svojega. Kakva je korist od krvi moje? Kakva korist da u grob siđem? Zar će te prašina slaviti? Zar će navještati vjernost tvoju? Slušaj, o Jahve, i smiluj se meni. Jahve, budi mi na pomoć. Okrenuo si moj plač u igranje, skinuo kostrijet s mene i opasao me radošću. Zato ti pjeva duša moja i neće zamuknuti. Jahve, Bože moj, dovijeka ću te hvaliti. Tebi se, Jahve, utječem, o da se ne postidim nikada. U svojoj me pravdi izbavi. Prikloni k meni uho svoje, pohiti da me oslobodiš. Budi mi hrid zaštite, tvrđava spasenja. Jer ti si hrid moja, tvrđava moja. Radi svoga imena vodi me i ravnaj. Izvuci me iz mreže koju mi zapeše, jer ti si moje utočište. U tvoje ruke duh svoj predajem. Otkupi me, Jahve, Bože vjerni. Ti mrziš one koji štuju ništavne kumire, a ja se u Jahvu ustam. Radosno ću klicati tvojoj milosti, jer si na moju bijedu pogledao, pomogao u tjeskobi duši mojoj. Nisi me predao u ruke dušmana, noge si mi na prostran put izveo.
Smiluj mi se, Jahve, jer sam u tjeskobi. Od jada slabi mi oko, duša i tijelo. Život mi se troši u gorčini, ljeta moja u jecanju. U muci mi se iscrpila snaga i kosti su moje klonule. Dušmanima svojim postao sam ruglo, susjedima podsmijeh, a znancima strašilo. Koji me vide vani, bježe od mene. Nestalo me ko mrtvaca iz sjećanja ljudi. Postadoh ko razbijena posuda. Čujem šaputanje mnogih, užas oda svud. Sastaju se protiv mene i smišljaju kako da mi život oduzmu. A ja se, Jahve, u tebe ustam. Govorim, ti si Bog moj. U tvojoj je ruci sudbina moja. Istrgni me iz ruke dušmana i onih koji me progone. Rasvijetli lice nad slugom svojim. Po svojoj me dobroti spasi. Jahve, ne bilo me stid što tebe sasvah. Neka se postide zlotvori, nek u podzemlju zamuknu. Nek zanijeme usne lažljive, koje protiv pravednika govore drsko, oholo i prezirno. O, kako je velika, Jahve, tvoja dobrota koju čuvaš za one koji te se boje, koju iskazuješ onima što se tebi utječu na očigled sinovima čovječim. Zaklanjaš ih štitom lica svoga od zavjera ljudskih. U šatoru svom ih skrivaš od jezika svadljivih. Blagoslovljen Jahve, jer me obasu čudesnom dobrotom u gradu tvrdom. U tjeskobi svojoj već mišljah, odbačen sam od pogleda tvoga, ali ti si čuo glas mog zaziva dok sam tebi vapio. Ljubite Jahvu, svi sveti njegovi. Čuva Jahve svoje vjernike, a po zasluzi vraća onima koji postupaju oholo. Budite hrabri i jaka srca, svi koji se u Jahvu uzdate. O Bože, vapaj mi poslušaj. Budi pomnjiv na molitvu moju. S kraja zemlje vapijem k tebi, jer mi srce klonu. Dignut ćeš me na liticu i pokoj mi dati, jer ti si moje sklonište, utvrda čvrsta protiv dušmana. O,
da mi je stanovati uvijek u tvom šatoru, da se sklanjat mogu pod okrilje tvoje. Jer ti, Bože, usliši molbe moje, dade mi baštinu onih što ime ti štuju. Kraljevim danima pridometni dana, kroz koljena mnoga nek mu ljeta traju. Nek pred Bogom uvijek vlada, dobrotu i vjernost pošalje da ga čuvaju. Ovako ću pjevat svagda tvom imenu, dan za danom vršit zavjete svoje. Jahve, slušaj moju molitvu. U vjernosti svojoj prikloni uho mojim vapajima. U pravednosti me svojoj usliši. Ne idi na sud sa slugom svojim, jer nitko živ nije pravedan pred tobom. Dušmanin mi dušu progoni, o zemlju pritisnu život moj. U tmine me baci da stanujem, kao oni koji su davno umrli. Duh moj već zamire u meni, srce mi trne u grudima. Spominjem se dana minulih, mislim o svim dijelima tvojim. O dijelima ruku tvojih razmišljam. Ruke svoje za tobom pružam. Duša moja ko suha zemlja za tobom žeđa. Usliši me brzo, o Jahve, dah moj već je na izmaku. Lica svojeg predamnom ne skrivaj, da ne postanem kao oni koji u grob silaze. Objavi mi jutrom dobrotu svoju, jer se uzdam u tebe. Put mi kaži kojim ću krenuti, jer k tebi dušu uzdišem. Izbavi me, Jahve, od mojih dušmana. Tebi ja se utječem. Nauči me da vršim volju tvoju, jer ti si Bog moj. Duh tvoj dobri nek me po ravnu putu vodi. Zbog imena svog, Jahve, poživi me. Zbog svoje pravednosti dušu mi izvedi iz tjeskobe. Po svojoj dobroti satri moje dušmane. Uništi sve moje tlačitelje, jer ja sam sluga tvoj.